Dan sećanja na žrtve NATO agresije obeležen je danas polaganjem venaca i cveća na spomenik palim borcima opštine Paraćin u ratovima od 1990. do 1999. godine u parku kod srednjoškolskog centra. Danas 24. marta 2021. obeležavamo 22 godine od početka NATO agresije na našu zemlju, koju znate da se dogodila, počela je 24. marta 1999. godine. Udruženje boraca otadžbinskih ratova opštine Paraćin, Udruženje vojnih penzionera opštinske organizacije Paraćin, Udruženje pripadnika i potomaka ratova Srbije od 1912. do 1920. organizuje program obeležavanja da se nikad ne zaboravi. Sa ovog područja u NATO bombardovanju je poginulo četvoro ljudi, dvoje pripadnika vojske Jugoslavije i dvoje pripadnika MUP-a Srbije. Ovo je veoma značajan dan u svoje lično ime, znači kao pripadnik vojske, starešina, penzionisani pripadnik vazduhoplovstva koji je proveo svo vreme agresije u svim ratovima od 90. do 99. i moji saborci, kolege i svi ovi ljudi koji su ovde, jedan vrlo, vrlo veliki datum za sve nas i da gajimo kulturu sećanja na tradicionalne vrednosti, da UBOR će se i dalje zalagati, znači, za očuvanje svih spomenika kulture i svih imena i dela naših junaka otadžbine koji su položili život u svim ovim ratovima, a konkretno u NATO bombardovanje koje se desilo. Udruženje boraca otadžbinskih ratova opštine Paraćin, opštinska organizacija Udruženja vojnih penzionera, Udruženje potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. Zamenik predsednika opštine Paraćin Milan Simić, predsednica Skupštine opštine Paraćin Slavica Jovanović i zamenik predsednice Skupštine opštine Paraćin Miloš Đokić, delegacije policijske stanice Paraćin i kola srpskih sestara, kao i predstavnici građana, odali su poštu palim borcima opštine Paraćin položivši vence. Vazdušni udari na Saveznu Republiku Jugoslaviju trajali su 78 dana, a izvedeni su bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Evidentirano je oko 2300 udara u kojima je ispaljeno i bačeno 22.000 tona različitih projektila, uključujući više od 30.000 kasetnih bombi. Nastradao je 1031 pripadnik vojske i policije i oko 2500 civila, od kojih 89 dece.